Budžet općine Kakanj veći je u odnosu na budžete jedinica lokalne samouprave koje su po veličini i broju stanovnika slične općini Kakanj. Razlog je u specifičnosti prihoda budžeta općine Kakanj. Također, važno je napomenuti da naša općina posluje trezorski, što svakako utiče na konačni iznos budžeta. Prije svega rudnik Mrkoulja Kakanj, termoelektrana Kakanj, zatim prihoda od zaštite okoliša i ostali specifični prihoda koji možda nemaju druge općine u okruženju. Iz tog razloga je naš budžet nešto veći u odnosu na njih, a također je, mi poslujemo u sistemu trezora i u sastavu našeg budžeta koji je ponuđen u iznosu 34 miliona maraka, nešto više od toga, su i finansijski planovi javnih ustanova koji posluju u općini Kakanj. Više od polovine sredstava u budžetu općine Kakanj čine namjenska sredstva i zakonom je definisano na koji način se vrši raspodjela tih sredstava. Pa specifičnost budžeta općine Kakanj je u tome što je skoro pola budžeta, pola prihoda budžeta imaju namjenski karakter. To su namjenska sredstva po raznim osnovama i raznim zakonima koji su definisani. To su prije svega sredstva zaštite okoliša koji su direktno uslovljeni i njihova realizacija i rashodi su uslovljeni zakonima koji regulišu tu oblast. Zatim prihodi od koncesija koji se imaju trošiti isključivo za projekte. Prihodi od prodaje poslovnih prostora, prodaje zemljišta ili drugi slični prihodi koji se također moraju koristiti za projekte. Zatim to su sredstva vodnih naknada koje općina Kakanj dobija putem transfera iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona koji su također namjenskog karaktera i još neke vrste prihoda kojima je striktno određen način utroška. Prema zakonskim procedurama, budžet jedinice lokalne samouprave usvaja se na kraju kalendarske, a za narednu godinu. Centralna javna rasprava o nacrtu budžeta za 2024. godinu planirana je za sljedeću sedmicu, nakon čega će se prijedlog budžeta naći pred vijećnicima Općinskog vijeća Kakanj.